brazilski levičarski predsjednik Lula, hospitalizovan je nakon što je navodno zadobio posekotinu na potilku. Luis Inacio Lula da Silva otkazao je u nedjelju svoj put u Rusiju na summit BRICS, a nakon nesreće kod kuće koja mu je ostavila posekotinu na vratu, saopštila je njegova kancelarija. Lula je hospitalizovan nakon što je navodno zadobio posekotinu na potilku. Brazilski predsjednik Luis Inacio Lula da Silva otkazao je u nedjelju svoj put u Rusiju na summit BRICS, a nakon nesreće kod kuće koja mu je ostavila posekotinu na vratu, saopštila je njegova kancelarija.